Ruski ministar spoljnih poslova Sergej Lavrov poručio je danas Turskoj da prestane da podstiče militarizam u Ukrajini, a nakon što je Ankara nagovestila jačanje saradnje sa Kijevom. Toplo preporučujemo našim turskim kolegama da pažljivo analiziraju situaciju i prestanu da podgrevaju militaristički osjećaj Kijeva, rekao je ruski ministar spoljnih poslova u intervju za novine Argumenti fakti prenosi Reuters. Dodao je da podsticanje agresivnih ukrajinskih akcija prema Krimu predstavlja zadiranje u teritorijalni integritet Rusije. Turski predsjednik Recep Tayyip Erdogan prošlog mjeseca je obećao podršku Kijevu u jeku gomilanja ruskih snaga duž granice sa Ukrajinom. Erdogan je tada rekao da su Turska kao članica NATO i Ukrajina pokrenule platformu za razgovor o saradnji u odbrambenoj industriji, ali je dodao da to ni na koji način nije potez protiv trećih zemalja. Turska je zajedno sa ostatkom NATO kritikovala pripajanje Krima Rusiji 2014. i izrazila podršku teritorijalnom integritetu Ukrajine, dok su se kijevske snage borile protiv proruskih separatista na istoku Ukrajine. Turska, koja je okrenuta ka Ukrajini i Rusiji preko Crnog mora na severu, prodala je dronove Kijevu 2019. Ankara je istovremeno uspostavila blisku saradnju i sa Moskvom zbog sukoba u Siriji, Libiji i Nagorno-Karabahu, a tako i u oblasti odbrane i energetike, navodi Reuters.